Broj krivičnih dela na području policijske uprave Valjevo u 2012. godini smanjen je u odnosu na 2011. godinu i to za 9%. Ukupan broj dela smanjen je sa 1924 na 1745, koje su evidentirane ne samo na području grada, već u celom Kolubarskom okrugu. Uočili smo u jednom periodu da u izvesnim ugostiteljskim objektima gde se okuplja veći broj lica imamo učestalu pojavu narušavanja javnog reda i mira, pre svega u kasnim večernjim časovima i to tučom između gostiju ili između gostiju i radnika obezbeđenja. Mi smo u tim ugostiteljskim objektama sproveli nekoliko pojačanih kontrola, popularno poznatih kao racije. Prilikom tih kontrola u nekoliko navrata zaticali smo lica za kojima se tragalo, koje su znači imala poternice, pronalazili smo nekoliko slučajeva opojnu drogu, pa čak i oružje. Broj saobraćajnih nesreća se drastično smanjio, međutim broj poginulih lica se povećao u odnosu na 2011. godinu. Ljudi uglavnom stradaju zbog nepažnje. Povećanje sa 21 na 29 poginulih u saobraćajnim udesima zabrinjava i daje nam, da kažem, nove neke ciljeve kako i šta raditi tokom ove godine. Akcije koje su u prethodnoj godini sprovedene pokazale su se kao uspešne. 414 lica je zatečeno da upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola po zakonu više od 1,2 promila. U ovakvim slučajima se predviđa zadržavanje u prostorijama MUP-a do 12 sati zbog trežnjenja. Što se tiče krivičnih dela, situacija se nije znatno promenila u odnosu na 2011. godinu. Najveći broj krivičnih dela su krađe i teške krađe i njih je bilo u 2012. godini 553 ukupno, a prethodne godine 550. Znači samo za tri se ukupan broj izvršenih krivičnih dela iz te oblasti razlikuje, dok je razbojništava bilo nešto više, 36 tokom cele godine. I 50 vozila je neovlašćeno, znači korišćeno, što onih koje su oduzeta sa ključevima u bravi, vožena dok ima goriva pa ostavljena pored puta, do onih koje nismo pronašli. Procenat rasvetljavanja krivičnih dela u prethodnoj godini bio je 56%. Na teritoriji Valjeva su se dogodila dva ubistva koja su rešena u roku od nekoliko dana.